Obrazovanje na maternjem jeziku manjinski narodi u Srbiji su odavno ostvarili. To je osnovno ustavno i civilizacijsko pravo. U Sjenici je održan seminar u organizaciji Bošnjačkog nacionalnog veća. U okviru programa obilježavanja 21. februara dana nastave na bosanskom jeziku u Sandžaku, Bošnjačko nacionalno veće organizuje seminare za nastavnike osnovnih i srednjih škola u nastavi na bosanskom jeziku i vaspitače koji predaju nastavu na bosanskom jeziku. Imamo predavača za nastavnike osnovnih i srednjih škola profesor dr. Sanjin Kodrić sa Filozofskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu i profesoricu Mirzanu Pašić-Kodrić koja je profesorica na Pedagoškom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. A šta je cilj? Implementacija bosanskog jezika. Predstavnici Bošnjačkog nacionalnog veća naglašavaju da će ovaj vid aktivnosti nastaviti i u narednom periodu, kako bi se nastavni kadar na ovim prostorima upoznao sa korenima bosanskog jezika.